قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Omladinsko udruženje Sehara vam predstavlja uživo predavanja islamskog karaktera. Promoviše islamske knjige, brošure, letke, audio i video materijal islamskog sadržaja i još mnogo toga. Potražite nas na adresi Sulejmana Filipovića broj 1, Dobrnja 5, Sarajevo. Kontakt telefon 062 581 135. Omladinsko udruženje Sehara. كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا كن مسلما وكفاك عند الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلفه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. لكي زهب الله شم ستوريت تبارك وتعالى كي نسي أكوبيو na ovom lijepom mjestu da se družimo radi našeg stvoritelja Tebareke ve Teala, očekujući da će nam ovaj naš skup inša Allahu Teala upisati u naša dobra djela na dan kada ne bude nikome vrijedio njegov imetak niti njegovi sinovi osim onome ko dođe pred Allaha čista srca. A potom neka vas uzvišeni Allah Tebareke ve Teala svi u nagradi koji ste došli ovdje danas da uveličate ovaj skup i da se zajednički družimo. Jer nema sumnje da druženje u ime Allaha tebareke ve teala povećavaju čovjekov iman i čine ga ustrajnijim i čvršćim na pravom putu.
Draga moja braćo, bileži imam En-Nesai i Tirmizi ibn Hibban, imam Ahmed i drugi, od Zira ibn Hubejša, da je rekao, došao sam kod Safwana ibn Asala al-Muradija, radijallahu anhu, pa mi je rekao, ma hađetuk, zašto si došao? Pa sam rekao, ibtigail ilm, došao sam tražeći znanje. Došao sam da tražim znanje. Pa je rekao, ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kaže: uistinu meleki spuštaju svoja krila pred onim koji stiče nauku i znanje i zadovoljstva prema onome što radi. Pa je rekao Zir ibn Hubejš, kaže, kopka me nešto po mojim prsima po pitanju potiranja po mestvama. A ti si ashab poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa sam došao da te pitam, da li se može potirati po mestvama nakon obavljene velike ili male fiziološke potrebe? Jesi li šta čuo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme o tome? Pa je rekao, jesam. Naređivao nam je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da potiremo po mestvama 3 dana, i 3 noći, nakon velike ili male fiziološke potrebe i nakon spavanja, jedino nam je naređivao da iskidamo kada se ođunupimo. Pa je rekao, a jesi li šta čuo od poslanika sa osamem po pitanju ljubavi? Ljubavi među ljudima, muslimanima. Kaže, jesam, gdje smo na putu sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, pa je jedan pustinjak dozvao Allahovog poslanika, bi sautin džehvori, povišenim glasom, grubim glasom ga je pozvao, ja Muhammed, o Muhammede, pa smo mu kazali, vojlek, ogdud min sautik, pa inneke nuhite an zalik, teško ti se, stišaj svoj glas, zabranjeno ti je da tako pričaš sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao, vallahi neću stišati svoj glas. Ja pričam ovako. Pustinjak kao pustinjak. Pa je rekao, Muhammede, šta misliš o čovjeku koji voli neke ljude, ali nije ih postigao svojim djelima? Pa mu je rekao, Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, al mar'u ma'am, يوم القيامه مع من احب. Čovjek će na sudnjem danu biti sa onim koga voli. Biće na sudnjem danu sa onim koga voli. U predaji koju bilježi Ebu Jala, kaže Enes ibn Malik, kada sam čuo ovaj hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ničem se nisam više obradovao. I kaže, gdje su moja djela? Enes ibn Malik, sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, gdje su moja djela? Od djela Ebu Bekra i Omara. No međutim, ja volim Ebu Bekra i Omara i očekujem da me uzvišeni Allah spoji sa njima u džennetu. Ovaj, kao i brojni drugi hadisi, koji su, vjerujem, vama poznati, ukazuje nam na odlučnost i žar i volju prvih generacija za sticanjem znanja. Zir ibn Hubejš el-Muradi je poznati tabiin. Kaže ibn Sad u svome dijelu Tabakatul Kubra da je dolazio Abdullah ibn Mes'ud i učio od njega neke stvari koje se tiču arapskog jezika. Kaže Asim ibn Abi Najud al-Kufi, jel mi učimo Hafs od Asima, taj Asim kaže, nisam nikada vidio bolje kari u Kufi od njega, od Zira ibn Hubejša. I on je jedan od šehova Ameša i drugi. Šta kaže Safvanu ibn Asalu? Došao sam da te pitam jer si ti ashab poslanika sa osram. Pa nam je otkrio tajnu i mudrost zašto ga je upitao. Zato što je on ashab. Jer je on najučeniji i najzaslužniji da bude pitan po određenom pitanju. Ovaj pustinjak, što je dozvao poslanika sallallahu alejhi ve sellem grubim glasom, kaže se u ovoj predaji da mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio na isti način, pa je rekao, haum, jeli odazivam ti se, isto tako grubim glasom. Možemo zaključiti iz ove predaje da kada postaviš pitanje
na neumjesan način da ćeš dobiti takav možda i odgovor. Ako postaviš pitanje na grub način da ćeš možda dobiti grub odgovor, niko ti ne garantuje. Ali ako postaviš pitanje na lijep način, sa etikom islama, dobit ćeš takav odgovor. To je priroda čovjeka. Braćo moja, ashabi su posebno pazili na ovu stvar. Ibn Abbas kaže, toliko sam vremena čekao priliku da upitam Omera radijallahu anhu, predaje kod Buhari u njegovom sahihu, da upitam Omera o jednom ajetu. I kaže, nisam to uspio, drugo vremena nisam uspio, kaže Omera, upitati, kaže, dok nismo krenuli skupa na hadž. I dok, kaže, nije skrenuo jedan puteljak. Pa sam, kaže, skrenuo za njim. Pa sam mu, kaže, polijevao da se abdesti, pa sam ga upitao, Omere, ajet u kome Allah Želešanu kaže in te tuba ila Allahi fe kad sagat kulubukuma suri Tahrim, zbog koga je objavljen? Kaže, čudno je to pitanje tvoj Ibn Abbas, zbog Ajše i Hafse. Ali kaže, koliko sam ga vremena čekao i vrebao ga da ga upitam šta? Jedno pitanje. Imam Ahmed kaže, družio sam se sa Hišamom el-Vasitijem, četiri godine, za četiri godine sam ga, kaže, upitao dva pitanja. Dva pitanja za četiri godine. Kod nas je, draga moja braćo, danas jedan od problema koji nas muči, a mi moramo pričati o problemima, moramo pričati o sebi. Moramo se popravljati. Jer ako čovjeku prođe godina, a nije napredovao ni jednog koraka, takav se je samo vratio nazad. I takav je samo izgubio na gubitku. Jer čovjek se mora popravljati, mora ići naprijed dok živi. Problem je danas kod nas što nemamo mjere kada pričamo o islamu. I ne znamo gdje su naše granice, gdje se trebamo zaustaviti. Pa danas o islamu može pričati onaj koji je adekvatan da govori i da priča, a mogu i drugi mimo njega koji to nisu. Kaže Imam al-Fesaju u svome dijelu Tarihu al-Marife, predaj bliži sa vjerodostanim lance prenosilaca, da je Ibrahim ibn Omar ibn Jezid al-San'ani rekao, kane jesihu sajhu fil hađ la jufti nase ila Ata ibn Abi Rebah fe ilam jekun fe Abdullah ibn Abi Najih. Danas na hađu niko ljudima ne može govoriti o vjeri osim Ata ibn Abi Rebah, a ako njega nema, onda je Abdullah ibn Abi Najih, on je muftija. U vremenu tabijina, braćo, kad je svaki treći čovjek bio alim možda, svaki deseti, nije bitno, i to alim u smislu riječi. Ne može, nego zna se ko može pričati, ko može govoriti ljudi. Problem što danas ljudi govore o najpreciznijim pitanjima vezanim za šerijat, a nisu stručni da govore o tome. I svaki normalan čovjek bi osudio osobu koja bi uzela, otišao u operacijnu salu i najmanji zahvat operacijnu učinila, a nije suša za to. Ne, liječnik koji je završio, ali nije, nema prakse u tome, bio bi osuđen i bio bi kažen. Pa šta je onda kada pričaš o vjeri živio? I tu moraju postaviti nekakva pravila. Bileži imam Ebnu Ajmu svoju djelu Hilije od imama Mali kada je govorio, nisam, kaže, predaje vjerodostojna, kaže, nisam počeo izdavati fetve dok mi nije 70 ljudi od stanovnika Medine, učenjaka, posvjedočilo da sam ja adekvatan za izdavanje fetve. Bileži Al-Hatib Al-Bagdadi u svom djelu Al-Faqihu Al-Mutafaqihi predaje isto vjerodostojna, da je Elbera ibn Azib govorio, doživio sam 300 učesnika Bedra, svaki od njih je želio da njegov brat dadne fetvu, da je on ne dadne. A našao sam predaju u istom dijelu, vallahi koža mi se ne ježila kad sam je pročitao, nisam je mogao vjerovati da je vjerodostojna, a jest vjerodostojna. Od Abdurrahmana ibn Abi Lejle da je govorio, kaže ovako, edrektu mijeten u išrine, min ashabin nebiji sallallahu alaihi wasallam, min al-ansar, يسأل أحدهم عن المسألة فيردها هذا إلى هذا وهذا إلى هذا حتى ترجع إلى الأول. Ovako kaže. Doživio sam, kaže, 120 ensarija, ashaba, i kaže, kada bi jedan bio pio pitanje, jedno pitanje, prepustio bi ga drugom. Drugi, treći, četvrtom, dok se ne bi vratio do prvog. 120.
Možda danas ne pravdam nikoga, možda i mi daje. Možda pričamo o stvarima za koje bi Omer sakupio učesnike bedra. Možda. Pa se konsultovao. Možda braća koja nisu učila vjeru sistematski pričaju o stvarima za koje bi Omer sakupio učesnike bedra. Kaže, imam Šafija u dijelu kod Al-Hatiba, kaže, nisam nikada nikoga vidio da posjeduje obilnije znanje od Sufjana ibn Ujejne. A kaže, nisam nikada vidio nikoga da više šuti od njega. I bilježi imam Rađuri u svojem dijelu, Ahlakul Ulema, sa ispravnim lancem prenosilaca, da je Bišr ibn Haris govorio, men ehabbe en yus'ele felejse bi ehlin en yus'el. Ko voli da ga ljudi pitaju, taj nije adekvatna ličnost da ga ljudi pitaju. I ne trebaju ga pitati. I bilježi ibn Sad od ibn Sirina, Muhammed ibn Sirina, poznatog tabiina, kaže se za njega, kjane ida sujle an še'in min al-fiqh, al-halal, al-haram, tagajira launuhu, o te bedil, kjanehu lejse bil ladikah. Kada bi ga neko pitao Muhammed ibn Sirina, koji je na koljenima sjedio pred Enesom ibn Malikom i učio, i koji ga je kupao kad je preselio, kad bi ga neko pitao o fikhu, o halalu i haramu, kaže, promijenila bi se boja njegove kože i izmijenilo bi se njegovo stanje, kao kaže da nije više onaj čovjek koga smo poznavali. I bilježi imam Nuaym ibn Hamad u svome dijelu za Vajdu Zuhd, od ibn Omar kada je govorio, innekum testeftunena istiftaje kaumin, kjanena lanu selu, amma nuftikum bihim. Kaže, vi nas ispitivate kako se kome prohtije, kako kome hoće, pita, kada hoće, kada neće. Kaže, kao da mi nećemo biti pitani za ono što vam govorim. Draga moja braćo, vidimo koliko je Selef bio žestok i precizan kada je u pitanju govor o vjeri. I da su to smatrali najozbiljnijim stvarima. Kaže ja, Katade, kako spominjem vam Zahebi u svom dijelu, Sijaru Alaminu Bela, kaže, men nem jarif el ihtilaf, lem ješum raihat el fiqhi bijem fiqh. Ko ne zna razilaženja među lemom, taj nije namirisao fiqha sa svojim nosom. Nikako. A kaže, Jahja ibn Selam, la je džuzu limen la jarifu el akavil, en je kul hada ehabu ilaji. Nije dozvoljeno čovjeku koji ne poznaje mišljenja i dokaze islamskih učenjaka da kaže, meni je ovo mišljenje draže. Kojim pravom si odabrao jedno mišljenje, a nisi drugo? Rekao si svojoj duši, dušo, šta ti je draže? Pa je duša kazala, a to mi je draže. U protivnom moraju postaviti pravila. Pa vidimo, braćo, koliko su imami, a mi u odnosu na njih tako mi Allaha nismo namirisali za nje nikako. Koliko su vodili brige o tim stvarima. I da svako sebe vagne i da pogleda šta poznaje o šerijata, kada želi pričati o šerijatu, možda bi se suzdržao i ustegnuo se da priča o onome što često govori. Šta znaš o Kur'anu? Šta znaš o sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Mi imamo braću literature, kako neka ulema kaže, ne znam koliko je tačan podatak, Allah zna, da kada bi se ta literatura poredala po zemlji, da bi pokrila zemaljsku kuglu. Možda listovi, kad bi se izdali, da bi je pokrili, obavili zemaljsku kuglu. Sva ta literatura je vezana kako razumjeti Kur'an, kako razumjeti sunnet. Ništa drugo. Jer nema treće. Šta je to treće? Imaju sporedni izvori šarijata. Ali, literatura je uglavnom vezana kako razumjeti Kur'an i sunnet. Šta znamo o tome? Šta znamo o el-iđma, o konsensu učenjaka? El-qijas, o analogiji. Šta znamo o el-istihsanu, o korektivnom principu? Šta znamo o kaulu sahabi, riječi ashaba, koji ih je na hiljade, stotine hiljada? Šta znamo o sedu zaraja, preventivno pravničko sankcionisanje? Šta znamo o istishab, ostanak na osnovi dok se ne uspostavi suprotno tome? Šta znamo o el masalihul mursale, javna korist? Šta znamo o amel ehl Medine, postupci stanovnika Medine? Šta znamo o drugim izvorima šarijata? Muratul hilaf, uzimanje obzir pravnički razilaženja među ulemom. Šta znamo o nasihu mensuh, dokinuti i dokidajući argumenti? Šta znamo o
Am je has opći i poseban. Od iste je skupina i mutlak i mukajid. Samo što je am je has vezan za općenitost, a mutlak i mukajid se veće za jedinu. Šta znamo o Mujmel i Mufesel? Sažet i podrobno pojašnjen. Šta znamo o Mubhem i Mubejen? Šta znamo o Mutešabih i Muhkem? Jasan i nejasan. Muhkem i Mubejen, poznat, nepoznat. Šta znamo o Esbabu Vurudi la Hadis? Esbabu i Radi la Hadis i... Šta znamo o tom? Ulema navodi stotinu puteva kako odabrati prioritetnije mišljenje. Koliko tih puteva znaš? Koliko si čitao o tome? Ovo govorim dajama, ne govorim braću vam. Šta znamo o tome? Vidimo znači koliko je ozbiljna ta stvar. I koliko je precizna. I onda kada vidimo šta se dešava na polju dave, da insan ubijeli u danu jedan. Poznaješ jedan hadis, ne poznaješ drugi hadis vezan za istu temu. I napraviš zbrku. A bio si dužan poznavati jedan i drugi da ih pomiriš. Poslanik, na primjer, sallallahu alejhi ve sellem kaže o hadisu, koga bilježi imam Abu Davud i Hakim i drugi, la ma edri tubbe'un lu'ina emla, wa ma edri zul karneini nebijun emla, wa ma edri el hududu kefaretun jehliha emla. Ne znam da li je tubbe', da li je proklet ili nije. I ne znam da li je karneini poslanik ili nije, i ne znam da li su šerijatske kazne iskupine za one koji ih počine. Tuba, njegov narod je spomenut u Kur'anu u pogrednom kontekstu. Ali šta je sa njim? Ne znamo. Jel proklet ili nije? Ne znamo. Znaćemo to iz drugog hadisa gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, po hadisu koga bilježi imam Ahmed od Sahla ibn Sada, kaže, la tesubu tuba'an fe innehu kad kane eslam. Nemojte, kaže, vrijeđati tuba'a. I znaš hadis kod Tirmizije, od Bade ibn Samite, u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, fe men esabe min zalike šeji, فَعُوْكِبِ عَلَيْهِ فَهُوَ كَفَارَةٌ لَهُ. A ko bu učini nešto od tih prestupa, pa bude kažnjen kaznom, to će mu biti iskupljeno. Sad onaj prvi hadis koji ti nije pojasnio šta je i kako je, s osnovu drugog hadisa ga znaš. Pa je ili poslaniku sada došla kasnije objava, ili Allah najbolje zna kako se to desilo, uglavnom pojasnio je poslanik sa osnovne o čemu se radi. Pa je obaveza braće čovjeku kad ne zna da kaže ne znam. Kako daje, tako i braća. Ako ne poznaješ određenu stvar, kaži ne znam. Jer ne znam je pola znanja. Jer je znanje znam i ne znam, pa ako ne znaš, dao si mu pola znanja. Kaže Ibn Vehb, da sam pisao od imama Malika riječi ne znam, ne znam, ne znam, tako mi Allaha kaže, ja bih ispunio sve ploče na koje sam pisao. Imam Malik, la ilaha illallah, imam Malik u Medini, kaže da njega Šafija, da nije imama Malika i Sufjana nestalo bi znanje u Hidžazu, kaže, ne znam, ne znam, ispisao bi kaže sve ploče od ne znam. Pitao je Abdullah ibn Nafi' Ebu Ejuba i Sehtijane. Pitao ga je pitanje. Pa ovaj šuti. Kaže, vidim da me nisu, kaže, skontao ponoviću pitanje. Ma kaže, jesam te skontao. Pa kaže, što mi ne odgovaraš? Ma ne znam, kaže Židio. Ne znam, eto zato ne odgovaraš. Kaže Abdullah ibn Mes'ud. Kako bilježi imam na Abdelberu, svom djelu džamija i predaja vjerodostojna. Inne men jufti fi kulli ma jesteftunehu le međnun. Kad je čovjek koji odgovara na sve što ga ljudi pita, on je glup. On je lud. On je lud. To je jedan značaj od musibeta kojim smo danas iskušani. Da se govori o vjeri, nema veze tamo čovjek veterinar završio nešto. Može, ne može tako živjeti. Mi ne tražimo da čovjek mora poznavati sve ovo što smo spomenuli. To je Allah zna ko to da nas poznaje. Ali znaj svoju granicu, živi bio dokle znaš i pričaj, dok kada ne znaš kaži, ne znam dalje. To je za mene veliko pitanje, pa ćemo pitati nekoga koji je učeniji i slično tome. Jer, braćo moja, ponekad odgovor čovjeka koji nije na mjestu može izazvati veliki belaj za čovjeka. I znate svi hadise Ebu Sejd al-Hudrija, koga bilježe Buhari i Muslim, kada je došao onaj čovjek pa pitao pobožnjaka, svećenika, kaže, ja sam ugledao 99 osoba, ima za mene te obe. Kaže, nema. Pa je sa njim namirio stotinu. Pa je ošao kod drugog, ali učenjaka. Kaže, ima li te obe? Kaže, a šta, ko te spriječava te obe? Ona je sam sebe ubio zbog toga što nije znao. Bio je sebe svoga ubistva zato što nije mu dao ispravno odgovor.
I čovjek koji je pobožnjak, on sebi uskrati stotine stvari koje su mu halal. I šta mislite, sad mu dođe čovjek koji je ubio 99 osoba, će mu reći ima za tebe teobe? On sebi uskratio stotinu halala, da tebi dadne teobu, a ti ubio vam stotinu ljudi. Zbog toga što je neznalica. Zbog toga što je neznalica. Pa je, braćo, čovjek potreban nekoga da ga pita, ako ne zna. Pogledajte Ismaila ibn Ibrahima al-Buharija. Taj čovjek nije bio učen. On je otac imama Muhammeda, Ebu Abdillah al-Buharija, tako. On nije bio učen. Ali je stalno se družio, a bio je trgovac, a stalno se družio sa ulemom. Kada je na kraju svoga života rekao je svome sinu, mamu Buhari, kaže, ostavio sam ti milion dirhema. Ne znam, kaže, dirhema da ima u njemu šubha. Ne znam dirhema da je haram, nego ne znam dirhem da u njemu ima šubha. Ali zašto? Zato što je uvijek bio izučene, pa pitao, mogu li takav ugovor sklopiti, ne mogu to, mogu li se s tim baviti, ne mogu se s tim, pa se je pazio i čuvao se. I braći, ulema je ta koja brani ovaj umet od šubhi, koje se ubacuju s vremena na vrijeme, a samo koliko ih je ovaj, sa strane ovih ili onih. I danas većina stvari koje se u muslimanima plasiraju, veliki broj muslimana nije spreman da odgovori na te šubhe i ne može ih razumjeti. Meni je čovjek kazao koji 5 vakata namaza klanja i smatra se jedan od ovoga menheđa, kaže, islam uči životinju pri klanju. Nije razumio čovjek svoju vjeru. Šubhe koje ti je neko ubacio, kako treba prvo životinju ubiti pa je zaklati, nisi ti to razumio i nakon toga skazao da islam uči životinju i izmislio neistinu na islam. Kao što danas kažu, gdje to u Kur'anu ima kamenovanje? Zar u Kur'anu postoji propis kamenovanja? Doneste nam dokaz. Nema toga. Prema tome to nije kazna. A mi znamo svi da je propis kamenovanja bio u Kur'anu. Da je u Kur'anu bio ajet u kome Allah džalaluhu kaže: "Ešejhu ve šejhatu idha zaneja farjumuhum al-betta." Starac i starica kada počine blud, kamenujte ih. Pa je taj ajet uzdignut. Bio je u Kur'anu. Pa je dokidanje propisa u Kur'anu, imamo tri vrste. Imamo dokidanje propisa i tilaveta, jednog i drugog. Imamo dokidanje propisa bez tilaveta, ostaje tilavet, a imamo dokidanje tilaveta bez propisa. Pa dokidanje tilaveta bez propisa, učenja bez propisa, to je većina ajeta koji su dokinuti. Mi učimo veliki broj dokinuti ajeta, ali šta, ne radimo po njima. Rad po tim ajetima je šta? Da? Šta? Se uspavam. Molim da se ostavi rad po njima, to je rad po tom ajetu. Po dokinutom ajetu radiš, da ga ostaviš, to je rad po tom ajetu. Dokidanje tilaveta, a da ostane propis, to je pitanje kamenovanja. Imamo propis kamenovanja, ali nemamo čega tilaveta. I pitanje dokidanja jednog i drugog jeste, recimo, 10 dojenja. 10 dojenja je bilo u Kur'anu, pa je dokinuto sa 5 dojenja. Pa je 5 dojenja dokinuto tilavetom, a nije propisom, pa je ostao propis i dalje imamo propis 5 dojenja da zabranjuje. I danas kada bi došao, muslimanu je rekao u redu. Kamenovanje. Pogledaj islam kada kolje u životinju. Zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada neko od vas kolje u hadisu šada da im ne usa, po Tirmizije i drugi, kada neko od vas kolje u životinju, neka dobro naošti nos, neka. Kaže, pogledaj kako islam kada ubija životinju, kako ubija na lijep način. A pogledajte kako vi mučite insana muslimana. Zbog greške koju učinio. A svaki je čovječni. I naći da veliki broj muslimana da je paraliziran pred takvom šubom i ne može odgovoriti, može kao stvarno, subhanallah, u islamu ima nasilja, ima ovoga, ima onoga. Mi mu kažemo, kada je uzvišeni Allah Želešanu propisao klanje životinje i sve što je propisao, propisao je sa mudrošću. Gdje mi reći kakva je mudrost u tome da mrcvali životinju tupim nožem? Ima li mudrosti? Nema nikakve. Da je vučeš za uši kad je vodiš na klanje, da je vučeš za vunu, da je čupaš. Nema nikakve mudrosti. A ima li mudrosti da dođeš pa da kazniš čovjeka koji je učinio zlo kojim se truje muslimansko društvo? Svako. Pa ćete naći te i takve da danas govore pogrdno o ashabima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa kažu ashabi su bili stalno džunup.
I dan i noć džunup. Pa je poslanik sa sam dozvolio da prođu kroz džamiju, zato jer nikako će im brant kao svi džunup. Ne može svim ljudima zabraniti. No stop džunup. Samo kažu osim za vremena namaza, ta se okupaju i opet se vrate na svoje. Ja Allah, ko je ovaj dunjaluk, ko je raširio ilum i znanje i pravdu i ko je džihad vodio i ko je ljudima dostavio svjetlo ako nisu ashabi? Ibn Abi Dunja bileži u svome dijelu Elijal predaju u kojoj Omer kaže inni le ukrihu nefsi alel džima rađajem kej jahruđe min nesemeti meni u srbe hurva. Ja, kaže, sebe ponekad prisiljavam na spolni odnos sa ženom, ne bi li Allah dao da se rodi dijete koje će obožavati Allah. To je znači cilj Omerov koji prilazi ženi. Nemam potrebe za ženom, ali kaže zbog djeteta. U drugoj predaji kod Bejhekija, u istom predaji kod Ibn Abi Dunije, kaže ja nemam nikakve potrebe za ženama, ali kaže u pitanju je dijete. E, to su ljudi koji stalno bili džunup. Pa je musibet, draga moja braća, da se govori o Allahovoj tebarake o ta'ala vjeri bez znanja. Uzvišeni Allah tebarake o ta'ala kaže u Kur'anu قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وإن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وإن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Pogledajte ovoga ajeta. Kaže uzvišeni Allah, reci, Allah je zabranio nemoral javni i tajni i griješenje i nasilje bespravedno i da se Allahu širk čini u onome u čemu nikakva dokaza objavio nije i da se o Allahu govori bez znanja. Kaže šejhul Islam Ibnul Kajim u svome dijelu I'lanul Waqi'in, kaže ondje je uzvišeni Allah Dželešanu učinio govor o Allahu bez znanja većim grijehom od širka. Spomenuo je ove grijehe i poredao ih, pa je zadnji taj grijeh stavio da se govori o Allahu bez znanja, kaže pa ga učinio većim od širka. I čovjek koji govori o Allahu bez znanja, Allah zna u koliko on širkijata može upasti. Pa je, draga moja braćo, pitanje govora o Allahovoj vjeri ozbiljna stvar. I čovjek treba kada govori o vjeri, je svjestan da će biti pitan za svaku riječ, za svako slovo da će ga uzvišeni Allah te barak dala pitati šta je kazao. I jesi li ga kazao sa argumentom, jesi li ga kazao na osnovu autentičnih izbora. Kad su imamu Maliku jedne prilike kazali, pitali ga pitanje, pa je šutao. Pa kaže, odgovaraj, kaže, odgovaraj, to je lagahno pitanje. Pa se ne ljutio, kaže, nema u šerijetu ništa lagahno. Zar kaže, niste čuli riječi Allaha te barake od Allah kada kaže inna se nulki alejke kaulen saqila i mi ćemo ti težak govor objaviti. Nema, kaže, u šerijetu ništa lagahno. I nema ništa jednostavno. Kada je upitan Muhammed ibn al-Qasim, a on je jedan od, al-Qasim ibn Muhammed, a on je jedan od faqiha Medine, kada je upitan pitanje, ušutao je, pa su kazali odgovara i kaže, ne znam, nemoj, kaže, gledat u moju bradu što je duga i što se ljude okupilo oko mene, ne gledaj, kaže, u to ja, vallahi, ne znam. Draže mi je da mi jezik osjećaš nego da pričam onome o čemu ne znam. Kaže, imam Suhnun, poznati malikijski pravnik, koji je živio u vrijeme imama Ahmeda, kaže najnesretniji čovjek je onaj koji proda svoj ahiret za dunjaluk. Ko proda svoj ahiret za dunjaluk. Ali kaže, ima jedan koji je nesretniji od njega. A to je, kaže, onaj koji proda svoj ahiret za tuđi dunjaluk. Dođe čovjek, pustio ženu dva puta i treći put je pustio i kaže, jel mi žena, ti dođeš, gledaš, kontaš, razmišljaš, a ne znaš ništa o tome, kažeš, jeste, žena je, može to proćiš. I on se vrati kući, naslađuje sa svojom ženom, a ti izgubio svoj ahiret zbog njegovog dunja. E, to je najnesretniji čovjek što može biti. Stoga, draga moja braćo, treba što više čovjek može učiti siru tih prvih generacija i gledati kako su oni radili. I onda vidi sebe i zna svoju deređu gdje je i šta je. Ibn Abi Hatim ar-Razi, jedne je prilike, braćo, čuo hadis koga prenosi el-Ameš od Ebu Sufjana, od Talhe ibn Nafija, od Džabira, od poslanika sallallahu alaihi wa sallam.
Kada je čuo taj hadis, kaže Ebu Hatim al-Razija, to je braćo bio imam ovoga umeta u hadisu. Kaže, ovo kaže, ovaj hadis meni ne liči na hadis, Ameša. Ne može biti ovo njegova. Ovo je hadis, kaže Amra ibn Husajna. Kako ibn Ebu Hatim al-Razi zna odabrati čiji bi to hadis mogao biti, a mi imamo u šarijetu oko 500.000 ravija. Između 500.000 ravija, on je pogodio u 10. Kaže, ovo je hadis Amra ibn Husajna. Pa je otišao u drugu jednu zemlju, pa je čuo taj hadis, prenosi ga Lameš od Amra ibn Husajna, od Ebu Sufjan, od Talhe ibn Nafija, od Džabira ibn Abdillaha, od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zato, braćo, što ja sam ubjeđen u to, a ubjeđen sam i da griješim, da je njihovim venama, da su kolali lanci prenosilaca i ajeti, i hadisi, i govor u leme, a nije krv. To što su od mali nogu odgajani da budu imami i odgajani da budu ono što jesu. Pa je izučavanje njihove sire nama podstrek i podsticaj na ustanost na pravom putu. Spominje se od Ibn Abi Hatima Razija da je izišao tražiti znanje. Da je izišao on, izišao jedan šejh iz Isabura, izišao Ebu Zuhejr al-Mervuruzi sa njima, njih trojica, pa su se popeli na lađu i lađa se igrala sa njima po moru 3 mjeseca. Dok je nije izbacila jedno popolje. Pa su krenuli. Prvi dan ostalo nešto hrane, jeli hranu. Drugi dan pili vodu, ostalo i vode. Treći, četvrti, peti dan pješačili bez ičega. Pa je pao al-Mervuruzi, pa su nastavili ići na Isaburi i Ibn Abi Hatim al-Razi. Pa je nakon toga pao Ibn Abi Hatim al-Razi, pa je ovaj šejh na Isaburi sam nastavio ići. Ne možeš mu ništa pomoći, čovjek leži, treba umrijeti, ti mu ne možeš ničim pomoći. Ti imaš još snage da ideš. Pa je otišao tražiti pomoć i vidio jednu lađu, pa je uzeo od njih vode, vratio se ponovo hrane, pa su nastavili dalje ići. Pa su ponovo žedni. Pa kaže Ibn Abi Hatim al-Razi, pa sam našao veliku kornjaču, pa sam razbio onaj njen oklop, kaže, pa sam bila jedna bijela tekućina, kaže, pa sam je uzimao rukom i pio je. I opet je nastavio dalje ići. Ibn Haraš kaže, 5 puta sam pio vlastitu mokraću, stičući znanje. U pustinju uđe i nema ništa nego vlastita mokraća. I nije kazao, neće mu'mina ujesti zmija iz iste rupe 2 puta. Nego je opet otišao i tako mu se 5 puta. Radi čega? Radi ovoga, braću, što vi danas imate. Vidite ovih knjiga oko vas. Sklopljena knjiga imate, kupite za 10, 20, 30 maraka, nije bitno. I kupili ste sebi more znanja, ništa se umorili niste. Prije ko je htio da ima knjigu, morao je da prepiše knjigu. Da prepiše knjigu svojom rukom. Do skoro su prepisivala je ulema. Šejh Albani kaže da je prepisao knjigu od Gazalije i Jalaluddin da je prepisao rukom. Zbog opaske od imama el-Rakija koji ima na tu knjigu. Rukom svojom prepisao 5 tomova. To je bilo u ovome vremenu. Nije to tako daleko. Imam Bejheqi kaže nikada nije. Kaže se da imam Bejheqi, imam Zehebi spomenuo da nikada nije vidio ni Sunen Tirmizije, ni Nesaije, ni Sunen Ibn Mađe. Samo je znao za Sunen Bejheqi. Sunen Ebu Davud. Imam El Bejheqi, a vi danas možda u svojim kućama imate veliki vas dio, većina vas ima možda te knjige, zbirke prevedene na bosanskom jeziku, da ne govorimo na arapskom jeziku, to lako napravite. Kada je jedne prilike izišao Muhammed Ibn Abdul Baqi, izišao je u sticaj na put da stiče znanje, pa je došao u Meku. Pa mu je nestalo svega. Nestalo mu opet skrbe, para, hrane. Pa je izišao da hoda mekanskim ulicama, ne bi li ga ko nahranio. Pa je našao jednu vreću kesu, u njoj svila i jedan biser. Kaže, nikada moje oči nisu tako vidjeli. Kaže, pa sam uzeo to i otišao kući. Kratko kaže, nakon toga čujem glasnika po ulici, viče, ko je našao vreću sa svilom i biserom, neka se javi, dobit će 5000 dirhema. Dobit će 500 dinara. Dobit će 500 eura. Nek iziđe. Kaže, pa sam rekao, evo, kaže, spas. Ovo je onako nije moje, dobit ću 5000 dirhema i mogu s otim nastaviti dalje. Kaže, pa sam izišao, kaže, kada na ulici čovjek slijep, kaže, on je taj koji je to izgubio. Kaže, pa sam mu vratio tu kesu i nisam htio ništa uzeti. Ponekad čovjek hoće da uzme imetak koji mu ne pripada, ali ga takva i bogobojaznost, šta? Zaustavi da to uzme. Kaže, pa sam se vratio nazad, rekao, subhanallah, ostavljam se na Allaha, ja neću ništa uzeti. Pa je nakon toga završio u Meki i krenuo kući. Na lađu, njih nekoliko,
opet more, uzburka se, lađa se raspane i kaže, ja sam ostao, kaže, okačen za dasku od lađe 13 dana. 13 dana sam ostao na dasci stoji. Dok me, kaže, nije izbacila daska, kaže, na jedno ostrvo. Kad sam došao do ostrvo, kaže, vidio sam džamiju, ošao u džamiju, kaže, tamo ljudi. Pa sam im, kaže, jednom jedne prilike predvodio namaz. Pa kad su vidjeli, kaže, kako učim Kur'an, odmah su me stavili za imama. I kaže, dali mi odmah platu, budi imam. Kaže, hoće biti imam, hoće. Kad su vidjeli da znam čitati i pisati, da mogu djecu poučavati im, još su mi, kaže, povećali platu, kaže, da budem i veroučitelj. Kaže, pa sam prijatelj. Pa mi kaže, a šta misliš da te i oženim? Tako će se zagarantovati, jel da će ostati kod njih? Kaže, hoću. Kažu, pa su, imamo mi, kaže, za tebe jednu jetinku pripremili, kaže, mi ćemo je tebi dovesti, kao mlad. U redu, kaže. Pripreme mu jetinku, dovedu je, prilazi jetinka i on gleda na njen vrat. Na njenom vratu, onaj biser koga je našao u Meki. I on gleda u biser, ne miče, pogled se u kočio, gleda u biser. Pa ona jetinka pođe plakat, kaže, on gleda u biser, on ne gleda u mene, ja njega ne zanima. Njega zanima biser. Pa kažu mu šta je, kaže, ota i ga imam, kaže, s tim biserom jednu priču. Kakva priča, kaže, tako i tako se desilo. Kažu, subhanallah, taj njen babu se je vratio, kaže, skoro ovdje. I dao taj biser i kaže, govorio, Allahu dragi, pošalji mi čovjeka koji je našao ovaj biser, kaže, da udam svoju ćerku za njega. Pa je došao i oženio je, uzeo taj biser i rodila mu dva sina. Pa je preselila. Pa je nasledio taj biser, on i njegova dva sina koja ima. Pa su oba dva sina umrla, pa je ostao biser njegov. Kaže Ibn Ređeb el-Hanbeli, taj biser, njegova vrijednost je bila 1.000.000 dirhema. 100.000 dinara. Možeš zamisliti koja je to vrijednost bilo to vrijeme. Pa ga je nasledio. Takvu čovjek, braćo, od takve kada nešto uradi, u sedmu zemlju kad bi posadio, morat ćeš vidjeti rezultate toga. Kao što bi uradio nekakav grije, u sedmu zemlju da posadiš onaj da ga zatrpaš od ljudi, jednog dana će vidjeti korove i plodove toga grijeha koga se učini. Pa je obaveza, draga moja, da ću, pošto vrijeme ističe i vruće, a ovoj se temi sigurno može puno govoriti, jer je tema široka, obaveza je čovjeku, cilj mi je bio da kažem, da zna svoje granice. I Allah se smilovao čovjeku koji zna svoje granice i stane. I najbolje će znati koliko ne zna kada braćo čita istoriju ovih prvih generacija. Kako su se ponašali, koliko su znali, a osnovna pitanja, za osnovna pitanja su govorili da ne znaju. Pa je to veliki imanet koji je na plećima nas sviju, pa čovjek mora od emaneta zadužen je onim što može, onim što ne može neka kaže ne zna, Allah te barak te laga ne duži preko njegovih mogućnosti. Molim Allaha za uđer da nas pouči našoj vjeri i sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da nas poveže ljubav u ime njega tabaraka wa ta'ala, da popravi naše stanje i stanje naših porodica, stanja umeta slama. Allahu ta'ala alam. Sallallahu alaihi wa sallam. Hvala alaihi wa sallam. Bi islami wa imani ahda al kaun wa zamanu. Bi islami wa imani أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن